Nemanja Bojović, zvani Hemija, muškarac koji je sinoć upucan u Zemunu, vođa je grupe Zabranjeni i navodno važi za naslednika zemunskog klana. Njegov otac, Goran Bojović, amonijak, likvidiran je 1992. godine. Važio je za žestokog momka iz Zemuna i istaknutog člana srpskog podzemlja. U njega su 1992. iz automobila napadači ispalili kišu metaka, dok je bio u svom Mercedesu. Mesec dana kasnije ubijena su dva njegova najbolja druga, rafalima ispaljenim iz crnog Golfa. Bojović je bio osuđen na 6 godina zatvora zbog trgovine drogom, pokušaja ubistava, reketiranje i razbojništvo. Tome je prethodila akcija hapšenja pripadnika novog zemunskog klana, kojim je rukovođa Bojović u oktobru 2008. godine po izlasku iz zatvora opet je uhapšen, i to u jednom beogradskom kafiću zbog kokaina. Hemija je često viđan u društvu starleta i po beogradskim noćnim klubovima, gde je obično poseđivao žurke. Bojović je u trenutku napada bio sa prijateljem. Policija aktivno traga za pucačima na Bojovića 39 godina i njegovog prijatelja NK 24 godine, koji su upucani oko 22 časa u Zemunu. Napadači su sinoć Bojovića i Kneževića sačekali ispred kuće njegove majke u Zemunu. Nakon pitanja gde ste, napadači su u njih ispalili nekoliko hitaca. Bojović je ranjen u butinu, a Knežević u potkolenicu. Prevezeni su u urgentni centar gde su nakon ukazane pomoći dali iskaz policiji, tvrdeći da ne znaju ni ko ih je ranio niti koji je motiv.